Savez za Srbiju pozvao je zamenika gradonačelnika Beograda Gorana Vesića da građanima objasni da li je normalno da u gradskom budžetu za 2020. godinu za nelegalnu gondolu bude predviđeno 420 miliona dinara, a za gradnju novih vrtića 410 miliona dinara. Potpredsjednicu Narodne stranke Sandu Rašković Ivić smo zamolili da odgovori na pitanje da li je beogradski budžet razvojni ili predizborni. Beogradski budžet je apsolutno predizborni, a ne razvojni, zato što u tom budžetu imate jako puno para koje se daju na atrakcije, odnosno na kozmetiku, a vrlo malo je nečeg što je dato za zaista razvoj. Recimo za vrtiće 410 miliona je dato, a za gondolu koja je nelegalna je dato, čini mi se, 450 ili 440 miliona. Ostavljeno je nešto para i za takozvane druge potrebe i bit će slično kao kod beogradskih izbora pre dve godine, kada su korisnicima socijalne pomoći i onima koji to nisu, a naglo su postali korisnici socijalne pomoći, kada je doznačeno 15.000 dinara jednokratno, što je neka vrsta mita da bi se glasalo za Srpsku naprednu stranku. Budžet Beograda za 2020. godinu sa opštinskim budžetima iznosi oko 143 milijarde dinara. Zamenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić je rekao, obrazlažući budžet, da je on razvojni, investicioni i istorijski jer nikad nije bio veći, a reformski je jer trasira promene.